Kvalitetna sekundarna i tercijalna zdravstvena zaštita nije moguća bez kvalitetne porodične medicine. Poručeno je na otvaranju dvodnevne konferencije dekana medicinskih fakulteta regije od Slovenije do Makedonije. S obzirom na značaj ove grane medicine, podršku su pružile i Svjetska zdravstvena organizacija i UNICEF. Biće potpisana Banjalučka deklaracija koja će formalizovati i intenzivirati saradnju svih medicinskih fakulteta. Za potrebe stanovništva na prostoru Republike Srpske potrebno je 700 timova porodične medicine. To znači isto toliko specijalista. Zbog odlaska ljekara u penziju i van zemlje, rad na primarnom nivou mogao bi biti i tekako otežan. Zato su prvi ljudi medicinskih fakulteta regije sjeli za sto kako bi donijeli konkretne mjere. Da skrenemo pažnju i da još jednom ukažemo da je porodična medicina temelj primarne zdravstvene zaštite i da ne postoji nadgradnja, ne postoji adekvatna, ni kvalitetna, ni sekundarna, ni tercijarna zdravstvena zaštita ukoliko nemate dobre temelja. Temelje čini primarna zdravstvena zaštita, a osnov tog temelja je porodična medicina. Shodno o jednom projekciji deficita koji bi se mogu nastupiti, kad riječ o broju ljekara porodične medicine, mi moramo stvarno da zainteresujemo našu djecu. Druga stvar, mi kroz naše kurikulume forciramo porodičnu medicinu. U regionu Republika Srpska je među onima koji mogu da se pohvale razvijenom službom porodične medicine, baš kao i Slovenija. Ono što im je još zajedničko je deficit specijalista ove grane medicine. U Sloveniji ima oko 1000 timova lekara porodične medicine i isto tako imamo potrebu za dodatnim lekarima, samo je interes za tu struku iz godine u godinu sve veći. Tako da smo optimistični da ćemo i to srediti. Uzimanje učešća medicinskih fakulteta u promovisanju porodične medicine je veoma važna, jer dobra usluga zavisi od ljudskih resursa i zato edukujemo ljude. Pripremamo kadar kako bismo ponudili najbolju uslugu u domenu zaštite zdravlja. Gotovo dvije decenije porodična medicina je stup zdravstvenog sistema Srpske. Ono što je dobro da je Republika Srpska i Medicinski fakultet na vrijeme shvatio značaj porodične medicine i kroz katedru i kroz predmete koje imamo na Medicinskom fakultetu mi smo postali jedan od lidera u regionu i upravo ova konferencija treba da pomogne i onim državama regiona koji nemaju porodičnu medicinu. Zadatak dvodnevne konferencije biće razmjene iskustava, metodologije i načina rada porodične medicine. Isto tako, stimulisati doktore medicine da se specijalizuju za ovu granu. Sve to naći će se u Banjalučkoj deklaraciji koju će parafirati svi dekani medicinskih fakulteta regije.